U misiji Srbije pri Evropskoj uniji organizovan je prijem pod nazivom Vojvodina sjajna za biznis, sjajna za život, kome su prisustvovali članovi Evropskog parlamenta kao i diplomatski predstavnici velikog broja zemalja članica. Prisutne je pozdravio potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević. Izuzetan događaj večeras u misiji Srbije pri Evropskoj uniji. Vojvodina je napravila odličan iskorak, odličan prijem. Veliki broj zvanica iz evropskih institucija potvrđuje da su Srbija i Vojvodina na dobrom putu. Prisustvo izvestioca Evropskog parlamenta, gospodina Mekalistera, velikog broja poslanika Evropskog parlamenta, velikog broja zvaničnika iz drugih evropskih regija, govori o tome da Srbija i Vojvodina zasigurno stoje dobro na evropskom putu. Ranije istog dana došlo je do potpisivanja memoranduma o razumevanju o saradnji Privredne komore Vojvodine i Unije industrijalaca Valonije. Predsednik Boško Vučurović zadovoljan je ostvarenom saradnjom sa belgijskim partnerima. Upravo baš ovakva aktivnost Privredne komore Vojvodine će sigurno dati novi impuls i povezivanju kompanija iz ova dva regiona i u buduće planiramo da privrednike iz Valonije pozovemo na naše forume koje pravimo, a od toga očekujem da će i oni sa njihove strane i gde ćemo omogućiti i napraviti jedan ambijent i mesto gde će se doći do nekih, jel tako, bilo kakvih privrednih zbivanja. Njegov valonski kolega Filip Svinen vidi veliki potencijal u zajedničkom nastupu na tržištu. Možemo menjati profile preduzeća koje interesuje partnerstvo i da ih spajamo tako da mogu da sarađuju, da razmenjuju tehnologije, tržište ili menadžment, a nakon toga mogu zajedno na strano tržište. Manifestacija Evropski gradovi i regioni trajeće do 12. oktobra.